Poštovani gledaoci, ovaj 13. avgustovski dan u Srbiji je najtopliji od početka leta. Preovlađuje vedro, topao vazduh sa severa Afrike, podigao je temperaturu koja je u Ćupriji i Leskovcu dostigla tropskih 36 stepeni. I upravo to je kriterijum za tropski dan kada je temperatura preko 30 stepeni, dok je letnji dan kada živu termometru premaši 25. podeljak. Evo i prognoze vremena. Sutra veći deo dana u Srbiji će preovlađivati vedro, Ova frontalna zona u večernjim satima zahvatit će severne i zapadne predele, a u toku naredne noći i ostale krajeve donoseći kišu. Do severa zemlje, tačnije do Srema i Bačke, još u prepodnevnim satima stići će nešto svežiji vazduh, pa živu u termometru tamo sutra neće prelaziti 30. podeljak, ali će i dalje veoma toplo biti južnije od Beograda u centralnim i južnim krajevima Srbije, temperatura i do 37 stepeni. Uređenima je tropski topla noć i još jedan top propao dan. Osveženje stiže u večernjim satima i tada će biti uslova za kratkotrinu kišu. Jutarnja temperatura 24, najviša dnevna 34 stepena. Nešto svežije u Novom Sadu uz pljuskove u popodnevnim satima. Temperatura u tom gradu do 29 stepeni. U Kragujevcu veoma toplo, najviša dnevna 35. U Nišu za stepen toplije sutra i u Prištini živo u termometru do 35. podeljka. Za vikend i u petak nešto svežije. Poštovani gledaoci, idemo do Sjedinjenih Američkih Država. Tratropski toplo u centralnim i južnim predelima Srbije, dok će do Vojvodine već u prvom delu dana stići nešto svežiji vazduh. U petak i za dane vikenda svežije, drugog dana vikenda temperatura i ispod uobičajenih vrednosti. Od ponedeljka ponovo sunčano i porast temperature. Poštovani gledaoci, vama hvala na pažnji.